Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu video reportažu sajta autobusi.net. Mi smo danas bili u Kragujevcu u fabrici Politek i svedočili smo isporuci jednog od gotovih Mercedes-Benz Sprintera minibusa sa 20 sedišta. Politek je firma iz Kragujevca koja 2005. godine uspešno pravi između ostalih vozila i minibusa na platformama najboljih evropskih furgona. Prethodnu reportažu smo napravili pri isporuci turističkog minibusa na bazi Iveco Daily kombija, a danas smo videli novi turistički minibus na bazi Mercedesovog Sprintera. Minibus koji nosi oznaku Sprinter 516 CDI posjeduje dvolitarski dizel motor sa 163 konjske snage, a uparen je sa manualnim menjačom sa 6 brzina. Kao je prethodno vozilo, ovaj Sprinter posjeduje italijansku klimu proizvođača Autoklima koja se nalazi u zadnjem delu vozila, a za grejanje je zadužen Webasto radijatorski sistem. Ulazak putnika vrši se na električna bočna klizna vrata sa kojima se otvara jedan stepenik, dok se produbljeni prtežni prostor nalazi u zadnjem delu vozila ispod zadnjeg reda sedišta. Interijeri i galerije za prtek su obložene na najfinijim materijalima, a kompletna unutrašnja rasveta urađena u LED tehnologiji. Ovo vozilo ima 18 kožnih putničkih sedišta Sege sa bočnim jastučićima na naslonu za glavu, a razmak između redova je dovoljno velik za komfortno putovanje čak i na dužim relacijama. Kao dodatak za uživanje u putovanju obezbeđen je Pionirov multimedijalni sistem, a putnici mogu da pune svoje mobilne i tablet uređaje uz pomoć USB utičnica koje su obezbeđene za svako putničko mesto. Vozački prostor isti je kao na Mercedesovom Sprinteru, a na suvozačkom delu su ugrađene još dva sedišta identična onim iz putničkog prostora. Radi lepšeg izgleda vozila, ugrađeni su spojleri na prednjem braniku i bočnom, a retrovizori su hromirani. Za razliku od prethodno isporučenog Dailya za Sloveniju, ovaj Sprinter namenjen je srpskom tržištu, a kupila ga je firma Ans Nikolić iz Beograda.